Dobar dan svima. Dobrodošli u novu video lekciju iz biologije koja je namijenjena za četvrti razred srednje škole. Moje ime je Danijela Petrinec, a tema današnjeg videa je biotički čimbenici. Nakon ovog video zapisa vi ćete moći analizirati odnose među jedinkama i populacijama iste vrste i različitih vrsta, na način da ćete se danas upoznati sa različitim biotičkim čimbenicima i kako oni mogu djelovati unutar iste vrste ili između različitih vrsta. Za učenje uz ovaj video zapis pripremite si papir ili bilježnicu, pribor za pisanje i QR čitač koda. Kao što smo već naučili, ekološki čimbenici se dijele na abiotičke i biotičke čimbenike. Ako niste prije ovog video zapisa, svakako pogledajte lekciju koja se odnosi na uvod u ekologiju i ekološke čimbenike, kako bi se prisjetili koji su sve abiotički čimbenici i na koji način oni u stvari djeluju na žive organizme. Kada pričamo s druge strane o biotičkim čimbenicima, biotički čimbenici su nekakvi složeni međuodnosi između organizama i ti međuodnosi mogu djelovati unutar iste vrste i takve odnose onda nazivamo intraspecijski odnosi ili intraspecijski biotički čimbenici, dok odnosi koji djeluju između različitih vrsta, oni se nazivaju interspecijski odnosi. Neki odnos ne mora isključivo biti karakterističan za jednu vrstu, dakle da se događa unutar jedne vrste, već se može događati i unutar iste vrste, ali i unutar različitih vrsta, pa tako tu je primjer kompeticija koja se, dakle, kao što znate, može isto događati, može djelovati između jedinki koji su iste vrste, ali isto tako može djelovati između jedinki koji su pripadnici različitih vrsta. Kada pričamo o biotičkim čimbenicima, vrlo često se izjednačava pojam simbioza i mutualizam, što nikako nije sinonim ni točno, zato što simbioza sama po sebi je suživot, bliski suživot dvaju organizama ili više, i ona podrazumijeva parazitizam, ona podrazumijeva komenzalizam i mutualizam. S druge strane, pričat ćemo još i oko kompeticije koju sam već spomenula, a isto tako i o predatorstvu. Parazitizam je, dakle, međuodnos gdje jedan organizam ima korist na štetu onoga drugog. Teško je povući nekakve granice između pravog parazitizma i onoga što to nije, jer primjerice virusi i bakterije imaju sve odlike pravih parazita, pa ih ne ubrajamo u parazite, ali nekakve jednostanične životinje kao što je uzročnik malarije ubrajamo u parazite. Kada pričamo o podjeli parazita, njih možemo podijeliti na obligatne parazite ili prave parazite koji čitav svoj životni ciklus moraju provesti unutar domaćina zato što samostalno ne mogu živjeti, dok povremeni ili fakultativni paraziti samo dio svog životnog ciklusa provode unutar svog domaćina i dio mogu slobodno živjeti, odnosno slobodno živući su, ali određeni dio životnog ciklusa nužno, dakle, provode unutar domaćina. Kada smještamo parazite fizički unutar ili na površinu tijela, razlikujemo unutarnje ili endoparazite. Primjer endoparazita su trakavice i metilji, dok su primjeri vanjskih ili ektoparazita različite buhe i uši. Zbog tog specifičnog načina života, paraziti su razvili različite prilagodbe. Te prilagodbe su i mogu biti morfološke, ali i fiziološke prilagodbe. Pa kada uzmemo za primjer trakavicu, trakavica je reducirala sve one dijelove, odnosno sustave koji joj nisu potrebni, kako nam to ne bi trošila energiju, a svu svoju energiju je usmjerila u to da, dakle, što više, da napravi što više potomaka u što kraćem roku, dakle da se što brže razmnožava, pa tako trakavice baš nemaju nekakve osjetilne organe, niti baš razvijeni probavni sustav zato što se apsorbiraju od svog domaćina,
ali im, zato su dvospolci i jako se brzo razmnožavaju, odnosno taj spolni sustav je baš jako dobro prilagođen dakle, takvom načinu života. Dok su fiziološke nekakve prilagodbe, trakavice, s obzirom da trakavica živi unutar crijeva domaćina, njen metabolizam je dakle prilagođen anaerobnim uvjetima. Sad zaustavite ovaj video i odaberite jednog parazita kojemu je domaćin čovjek i navedite i opišite koje je prilagodbe razvio zbog takvog načina života. Dakle, mutualizam je odnos gdje i jedna i druga vrsta imaju koristi. Dakle, to je nekakav tjesan suživot u kojem u konačnici jedna vrsta može postati i ovisna o drugoj. Dakle, ne može funkcionirati bez druge, pa se takav mutualizam naziva obligatni mutualizam, odnosno obavezan mutualizam. Primjer za takav mutualizam su različite simbiotske bakterije koje se nalaze u probavnom sustavu preživača i one razgrađuju celulozu. Na taj način sam domaćin ima dakle, korist zato što može razgraditi celulozu i dakle, apsorbirati hranjive tvari iz nje. A s druge strane, te bakterije koje žive dakle, u probavilu imaju stanište i isto tako dobivaju hranjive tvari dakle, unutar domaćina. Kada taj odnos je takav da jedna i druga vrsta imaju koristi, ali mogu živjeti i jedna bez druge, takav mutualizam se naziva fakultativni ili neobvezatni mutualizam i primjer najčešći za takav mutualizam je rak samac i moruzgva gdje obje vrste imaju koristi, rak tu ima zaštitu od moruzgve. Moruzgva se u stvari s obzirom da se ne može aktivno sama kretati, rak ju pokreće i na taj način i omogućuje rasprostranjivanje i promjenu dakle, staništa. Ukoliko na jednom staništu se iscrpe ne znam, sve hranjive potrebe te moruzgve, on ju pomakne i ona uglavnom dođe na drugo stanište gdje se opet može da je normalno funkcionirati, međutim, s obzirom da je to fakultativni mutualizam, obje vrste mogu živjeti i neovisno jedna od drugoj, dakle rak samac će moći preživjeti i bez moruzgve, isto kako će i moruzgva moći preživjeti bez raka. Na ovoj fotografiji vidite lišaj. Lišaj je u stvari mutualizam gljive i alge, gdje je u stvari ta zajednica počela funkcionirati kao jedna individua i lišajevi se, kao što znate, indikatori čistoće zraka. S druge strane imamo komenzalizam, to je odnos gdje jedna vrsta ima koristi, a druga dakle, nema ni štete ni koristi. I primjer takvog odnosa su epifiti. Epifiti su biljke koje rastu na drugim biljkama. Primjer za epifit su različite tropske biljke, pa tako neke tropske orhideje primjerice. I te biljke rastu na drugim biljkama bez da štete toj biljci na kojoj jesu. A ta druga biljka njima u stvari daje stanište. I epifiti u stvari apsorbiraju vodu dakle, iz zraka, sami provode fotosintezu, tako da ne štete toj primarnoj biljci na kojoj rastu, niti njoj uzimaju resurse. Kao što sam rekla, kompeticija može biti i unutar jedne vrste, pa se ta kompeticija naziva intraspecijska. Dakle, kada imamo nekakvu populaciju i unutar populacije imamo dakle, više jedinki, odnosno organizama, i dakle, na tom staništu postoji određeni resursi, primjerice određena količina hrane ili određena količina vode. I s obzirom da se svi organizmi hrane, oni u stvari su međusobno u natjecanju za tu hranu, pa je tako to intraspecijska kompeticija. A interspecijska je kada na nekom staništu živi dakle, naravno više populacija, i te populacije se sad bore za te prirodne resurse.
Pa primjerice neke vrste su izrazito teritorijalne, zato što, upravo zato što između njih i drugih vrsta vlada kompeticija i oni brane svoj teritorij, odnosno štite svoje resurse i razvijaju različite prilagodbe kako bi oni upravo bili uspješniji na tom teritoriju, odnosno kako bi to natjecanje išlo na njihovu stranu, dakle u njihovu korist. A tako to natjecanje može biti upravo tako izravno, jer se oni izravno natječu i brane svoj teritorij za te resurse koje se nalaze na tom staništu, a posredno natjecanje može biti upravo tako jer svaka jedinka troši resurse jer se hrani i samim time onda indirektno i djeluje na druge jedinke na tom staništu. Istražite postoji li kompeticija između biljaka i ako postoji opišite ju. A kada pričamo o predatorstvu, tu možemo razlikovati predatore i plijen. Kada govorimo o predatorima, oni su razvili isto različite prilagodbe kako bi bili što uspješnije upravo u lovu. Pa tako neke životinje, neki predatori su noćne životinje, odnosno love po noći zato što im to daje prednost u odnosu na njihov plijen. Oni možda imaju razvijene nekakva osjetila koja će im biti povoljna u takvim uvjetima. Neki organizmi love u skupinama, pa isto tako imaju određenu prednost kao predatori nad svojim plijenom. I različiti predatori dakle, su razvili različite prilagodbe kako bi što uspješnije došli do svoga plijena. Zatim odgovorite na pitanje, odnosno odaberite jednog predatora u životinjskom svijetu i upravo opišite koje je prilagodbe on razvio na takav način života. Dakle, osim različitih prilagodbi koji su razvili dakle, predatori, isto tako plijen razvije različite prilagodbe kako bi se naravno zaštitio od predatora. Pa tako neke od prilagodbe plijena su, dakle, postoji kemijska zaštita gdje, dakle, životinje ili biljke isto, dakle, izlučuju različite kemijske tvari koje mogu biti otrovne za, dakle, predatore ili ne moraju biti otrovne, ali mogu biti i neugodnog okusa i mirisa, pa tako odbijati predatore. Postoje različita oboljenja organizama, odnosno životinja, gdje tako to obojenje može biti upozoravajuće, odnosno s nekakvim žarkim bojama oni daju do znanja predatorima da su oni dakle otrovni, odnosno da nisu pogodni za konzumaciju, pa se takva obojenost naziva aposemija. Kriptična obojenost je primjer gdje životinje dakle, su obojene kao okoliš, kako bi bilo što manje uočljivije i ona je vrlo česta za mlade različitih organizama, dakle za mlade jedinke kako bi ostale zaštićene jer bi onda one u svom okolišu u stvari bile neprimjetne predatorima, dok različite životinje oponašaju neke druge životinje ili biljke, pa je fotonime za pojava kada životinje oponašaju biljke i dijelove biljaka, pa tako na ovoj fotografiji možete vidjeti paličnjak, a paličnjak dakle, izgleda poput grančice i drveta i on ostaje neprimjetan dakle, svojim potencijalnim predatorima. Na gornjoj fotografiji možete vidjeti da ždemljaka što je primjer dakle, upozoravajuće obojnosti, odnosno aposemije. A još što se tiče oponašanja, postoji i mimikrija gdje neki organizmi, dakle, oponašaju ili nekakve organizme koji su otrovni, pa predatori misle također da su i oni otrovni, ili oponašaju isto druge organizme koji isto nisu otrovni, ali međusobno dakle, razvijaju te karakteristike koje će dakle, u konačnici odbiti predatore. Sami istražite pojavu kod korajnih zmija, gdje neotrovna vrsta oponaša izgledom otrovnu, navedite koje su to dvije vrste, odnosno kako se naziva neotrovna vrsta, kako se naziva otrovna vrsta i koje su u stvari njihove sličnosti.
Dakle, u ovoj tablici možete vidjeti pregled u stvari tih biotičkih čimbenika, odnosno odnosa gdje smo već rekli da kompeticija je u stvari nadmetanje nad vrstama, gdje obje vrste onda u konačnici imaju štetu, a menzalizam istražite sami, međutim to je jedan odnos gdje jedna vrsta ima nekakvu štetu, dok druga vrsta nema niti štetu, niti korist. Parazitizam smo također spomenuli, gdje jedna vrsta živi na štetu druge vrste. Predatorstvo, dakle, opet jedna vrsta je u prednosti nad drugom vrstom, jedna vrsta dakle, ima nekakvu pozitivan učinak, dok druga vrsta, odnosno plijen, ima dakle, naravno negativan učinak. Kod komenzalizma, ta jedna vrsta koja ima prednost u stvari ne šteti drugoj vrsti, jer druga vrsta nema niti štete, niti koristi. Dok kod mutualizma oba pripadnika odnosa imaju prednosti. Pa tako sad sami odaberite jedan interspecijski odnos i opišite primjer iz prirode. Za kraj ovog videa na ovom linku se nalazi jedan zanimljivi video o mikrobiomu. Mikrobiom je dosta aktualna tema, dakle to je, vidjet ćete u stvari kako ti biotički čimbenici nisu jednostavni, već su to vrlo kompleksni odnosi i vrlo su tanke granice između tih odnosa. Kao što znate, mi na svom organizmu i unutar organizma imamo različitu skupinu mikroorganizama koji nama pomažu, dakle u našem životu, bez njih ne bi mogli funkcionirati, ali isto tako mogu nam i štetiti. Pa na ovom videu možete se ukratko upoznati sa mikrobiomom i u stvari vidjeti zašto je ta tema postala izrazito aktualna u znanstvenim krugovima. Hvala vam na pažnji i doviđenja!